prijem organizuje Eurocompare, Ured grada Beča u Sarajevu. To je naš novogodišnji prijem koji sada organizujemo u januaru kako bi predstavili projekte za 2019. godinu, a naravno našim partnerima iz medija i uprave zahvali na saradnji koju smo imali s njima tokom 2018. godine, a posebno se odnosi na konferenciju Dani Beča u Sarajevu. Konferencija o pametnim gradovima je udarila temelje za buduću saradnju gradova, ne samo Beča i Sarajeva, nego svih okolnih gradova u regiji, jer je to neki format koji kruži ovom našom regijom i to je bilo neki početak priče o pametnom Sarajevu i pametnom Beču i projektima koji će one zajedno uraditi. To su male stvari o koje puno znače za budućnost građana. A za 2019. godinu imamo neke teme kao što je, na primjer, digitalizacija, ali ne ona koju mi svi zamišljamo o nekim sferama komunikacije, saobraćaja, nego što ona upravo može donijeti običnom građanu i koliko je ona bitna za urbani život.